Evo, ako ja sad čujem od gradonačelnika, i ranije smo u dogovoru razgovarali i mi smo za to da penzioneri imaju besplatan prijevoz u cijeloj teritoriji grada, iako grad Banja Luka ima 42.000 penzionera, što nije malo, s tim što ima još i lica koja su starija preko 65 godina, nisu penzioneri, on će biti obuhvaćen za dobijanje tih besplatnih karata, kao i kartice prijateljstva koje mnogo znače penzionerima. Jer svakom penzioneru ušteda bilo kojeg vida ili pomoć bilo kojeg vida mnogo znači, a pogotovo ako uzmemo da će na godišnjem nivou svako od njih na kontu mjesečne karte uštediti barem jednu penziju. To mu je 13. penzija. A još kad ima povoljniju kupovnu, to je još jedna penzija. Tako da mi sa saradnjom sa gradskom upravom i gradonačelnikom i ovo tradicionalno naše druženje povodom dana žena, tako ćemo imati u oktobru mjesecu druženje povodom dana penzionera. To je isto tradicionalno, svake godine u oktobru mjesecu održavamo to. Imat ćemo ove godine više izleta, jedan je u Borovo, Republika Hrvatska tradicionalno, zatim na Pale, istočno Sarajevo, Borje, to je ta naša planirana već unaprijed druženja koja znamo prilike i datume kad će se održavati, može biti pomjeranja zbog vremenskih uslova nekih, ali uglavnom to su te aktivnosti i penzioneri su vrlo zadovoljni sa svakim vidom pomoći koji im se dodijeli. Da li su penzioneri ikada do sada imali ovakve nekakve pomoći? Ne, mi smo prvi put, evo moram i ovo reći sad, ušli kao stavka na budžet grada Banja Luke. Udruženje penzionera grada Banja Luka nikad nije bilo stavka u budžet grada Banja Luke, mi smo ove godine prvi put, dok gospodin Brdar, predsjednik Republičke skupštine i predsjednik udruženja penzionera Prijedora, svake godine njihovo udruženje dobiva od grada oko 300.000 maraka za rad udruženja penzionera. A mi smo ove godine prvi put, ja se zahvaljujem gradonačelniku i svima koji su učestvovali u tom da mi možemo biti stavka u budžetu i da udruženje penzionera ima određena sredstva koja može da koristi u toku kalendarske godine. Drago mi je da čujem ovakvu lijepu saradnju između udruženja penzionera i gradske administracije. Intencija rukovodstva udruženja penzionera Republike Srpske upravo je ovaj segment da se što je moguće više ostvari što bolja saradnja sa gradskom administracijom. Meni je drago da evo ovo po prvi put čujem ja iz sredstava informisanja, a evo i večeras mi je drago da čujem da ta saradnja se proširuje, da ide uzlaznom putanjom. I još nešto da kažem, možda će se nekima svidjeti, a nekima neće. U Udruženju penzionera Republike Srpske od nas 280.000 ima prostora za sve političke partije. Ima prostora za sve političke partije, prema tome ne treba niko ni na koga da se ljuti zašto ovo ili zašto ono. Tu smo da mi živimo u svojim sredinama. Mi moramo da sarađujemo sa svojom gradskom administracijom, sa svojom vlašću. A ko nju obnaša, to je najmanje bitno. To su naša djeca, naše kolege, naši ljudi. Što su na funkcijama određenim, to je još bolje. Prema tome, ostavimo ovu našu starost da je proživimo u miru, pomažući svojoj lokalnoj zajednici, a i republici, jer mi nemamo druge Banja Luke nego ove. Nemamo druge republike nego ove. Mi znamo čuvati republiku, mi smo je stvarali i zato trebamo čuvati i svoje institucije.